120 sekundi televizije Banat. Moje ime je Marija Trišić, a ovo su najnovije vesti za utorak 9. april. U Plandištu je danas počeo sa radom prvi turistički infocentar, za čije je otvaranje na pokrajinskom konkursu za podršku i podsticaj lokalnim samoupravama opština dobila sredstvo u iznosu 450.000 dinara. Infocentar nalazi se na drugom spratu kulturno-obrazovnog centra Vuk Karadžić i radit će od 8 do 14 časova radnim danima, a svečano su ga otvorili predsjednik opštine Jovan Repac i pomoćnik pokrajinskog sekretara za turizam Tamaš Sergej. Skupština grada Vršca donela je novu odluku o javnim parkiralištima kojom se omogućava besplatno parkiranje kod doma zdravlja i opšte bolnice za trudnice u trećem trimestru i majke sa decom do druge godine starosti. Uslov za besplatno parkiranje jeste prijavljeno prebivalište na teritoriji grada Vršca neprekidno godinu dana pre podnošenja zahteva. U osnovnoj školi Paja Jovanović u Vršcu sutra će biti održana priredba kojom se završava niz aktivnosti na obeležavanju Međunarodnog dana Roma u Vršcu. U sklopu programa biće otvorena i izložba radova na temu tolerancije i prijateljstva, uvažavanja različitosti i motiva iz života Roma. A juče na Svetski dan Roma, Društvo za kulturu, obrazovanje i socijalnu integraciju Roma, Romano Krlo, Romski glas, proslavilo je 7 godina postojanja i uspešnog rada. Proslava je upriličena u Domu kulture u Gudurici, a prisustvovali su joj i članovi udruženja Roma iz Lebana, kao i vršačkih udruženja Slovenaca, Čeha, Makedonaca i Rumuna. Gradska biblioteka Vršac sutra od 18 časova organizuje predstavljanje monografije Istinom protiv mitova, prava istorija Srbije u posljednja dva veka. Autor Michael Blagoje Radenković za monografiju je dobio nagradu za životno delo Akademije Ivo Andrić. Sutra od 9 do 14 časova bez struje će u velikom središtu ostati Železnička ulica, Parna strana od broja 78 do 136 i Svetozara Markovića od Železničke do Vinogradarske. U narednim satima i u toku noći očekuje se oblačno vreme sa povremenim pljuskovima sa grmljavinama. Prema prognozama, tako će biti i tokom sutrašnjeg dana. Temperature će se u Vršcu kretati od 11 do 22 stepena. O ovim i ostalim vestima opširnije u dnevniku. Hvala na pažnji. 120 sekundi televizije Banat.